vijestima u pola sedam pogledajte. I ministar unutrašnjih poslova Mevludin Nuhodžić tvrdi da se na dan izbora spremaju nemiri, poručuje da prijetnje neće proći. U ponoć počinje izborna tišina. Konačno stigla jasna pravila glasanja u uslovima koronavirusa, a mi smo analizirali i šta je obilježilo nikad kraću kampanju. Lider URA Dritan Abazović objelodanio nova dokumenta koja, kako tvrdi, potvrđuju da je vladin ugovor oko vjetroelektrana na Možuri korupcionaški. Više o svemu u pola sedam.